da se afrička svinjska kuga prenosi, da zaraza dalje ide. Mi smo jednostavno apelirali na to, dozvolite nam klanje u vlastitim dvorištama. Znači, gdje su zone zabrane, gdje je juče ili ne znam ja, unutar 20 ili 30 dana bila afrička svinjska kuga. Ne, tamo gdje afrička svinjska kuga nije bila proteklih, ne znam, 50-60 dana i na onima područjima gdje uopće nije bilo afričke svinjske kuge. Znači, radi se u tima područjima da nam se tu dozvoli da zakoljemo svoje zdrave vlastice svinje, da ih preradimo, naravno, uz prethodni pregled veterinara. Znači, krvni pregled, pregled sa žene, sve. Znači, mi smo za sve, ali evo kažem, tražimo samo jednostavno i ministarstvu i vladu da to prihvati. Nama ne treba više od 10 dana da se to riješi. A jesu li nam oni odgovorili? Što? Zašto oni to ne prihvaćaju? Pa gledajte ovako. Mi smo sinoć sa sastanku imali gospodina Tomislava Bedekovića, doktora znanosti, koji je postavio par pitanja ministrici na koje pitanja ona nije znala odgovor. Ona se doslovno pogubila, meni je to žao. Razumijete me? Pa to su znači na pitanja tko radi ministrici sve ove poslove. Koje poslove? Pa znači po pitanju afričke svinjske kuge, kontrole, nadzora i tako dalje. Tko jednostavno, da li se što dobilo iz Brisela? Znači kakvi su napuci došli iz Brisela? Da li možemo mi vidjeti? Znači to. Ona je rekla pa eto, pa ne znam, pa neki su podaci tajni. Znači jednostavno, osobno smo došli u situaciju da tu jako ima problema po pitanju informacija i onda dođemo u situaciju tko mulja i zašto mulja. Da li postoji afrička svinjska kuga ili ne postoji? Ja vjerujem i neću reći da ne postoji, ali dajte nam uvid da vidimo sa čime ste vi išli prema znači Europskoj komisiji i sa čime i kakve ste odgovore vi dobili u Europskoj komisiji. Jel gledajte, ako smo do jučer razgovarali o kategorizaciji objekata biosigurnosnim mjerama, a znamo da pojam kategorizacije ne postoji u svijetu, a ne u Europskoj uniji. Mi smo članice Europske unije. Da smo se sinoć znači, usaglasili sa time da kategorizacije neće biti. Biće samo jedna kategorija. Znači, svima će se dozvoliti od 0-1, 2 kategorije, znači, svi će preći u treću kategoriju, bit će samo jedna kategorija i ministarstvo će subfinancirati u 100% iznosu znači, te naše objekte da se popravi biosigurnosna mjera. To možemo znači, to možemo reći hvala vam, ali gledajte, to je naš novac, to je novac koje daje Europska unija. To možemo pohvaliti, ali gledajte, nemojte zadirati, nemojte zatirati ovo što je još ostalo ovdje u Hrvatskoj, jer znamo da smo znači imali koliko tisuća farmi, znači mljekara, koliko ih danas imali smo preko 60 tisuća, sad ih imamo negdje oko 3 tisuće. Pa daj mi recite, da li svinjogojstvo treba doći u tu situaciju? Da li rećemo ratari po pitanju poljoprivrednog zemljišta, kod ulaska u vlasništvo gospodina Pavleta Vujnovca, da li ratari trebaju tako proći?